ale ali Safije Džmeaji. Draga braće, poštovane džematlije, selamu alejkum rahmetullahi wabarakatuh. Samo ukratko, da ne bih gubili mnogo vremena, čast mi je dakle, da najavim našeg musafira ili naše musafire. To je naš brat Ebu Enes ili Mohamed Čiftići, ili tako. Naš brat je musafir iz Njemačke, inače Turčin, turskog porijekla, efendija, hođa, darija, pozivač u islam, koji je školovanje završio u Medini, pa je čak i tamo u poslanikovoj džami u Medini držao predavanja i u Mekiju džami, u Tajfu i tako dalje. Sada radi u Njemačkoj, veliki je darija, veliki pozivač u islam. On je bio sebe da puno Nemaca i ostalih nacionalnosti prime, dakle, islam, konvertiraju u islam. Pa eto, čast nam je velika što je kod nas i što će nas počastiti jednim prekrasnim dersom, savjetima, inšala da se okoristimo. I još da najavim, sutra, dakle, subota, posle jacije namaza, inšallah, tada bit će tribina na kojoj će biti, dakle, naš brat Ebu Enes, držat će, dakle, predavanje, govor, a poslije njegovog predavanja još dva konvertita koji su isto naši musafiri, jedan je brat Njemac, a drugi Italijan, koji su primili islam, pa će oni poslije, dakle, njegovog govora govoriti o lično svojem iskustvu, kako su oni primili islam, kako su došli do istine, koje su osjećanja imali, kako im je bilo kada su prvi put pali na sežnju. Dakle, i sama tema sutrašnje tribine jeste moj prvi namaz ili ja prvi put klanjam. Dakle, to će biti sutra, inša Allah, tada poslije jacije namaza. Ne bih duljio više da prepustim našem bratu da nam održi, dakle, predavanje. Ders bit će isto tako za žene, kao što i uvijek ima, dakle, mesta ili na Mahfilu ili u Mekhebu, tako da je Bujru sutra inšala da čujemo tu prekrasnu priliku. Bujru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد دراغي براتو إسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله عز وجل يا ناشا господар سوي سيتوا يونيما نايليبشي إيمي كاجة الله عز وجل ولله الأسماء الحسنى Allah Azze ve Celle ima najljepše ime. Fed'uhu biha. I zato obožavajte Allaha za taj ime. Da pozivajte Allah Azze ve Celle za taj najljepši imenom i pokušajte od taj imena da uzimate ahlak, ponašanje. I Allah Azze ve Celle Rahman, onaj koji je puno milostivi. I zato pokušaj da imaš taj ahlak, da budiš milostiv. Allah je adil, pravedan, znači muslima treba da se približava Allaha kroz taj ime, kada ne čini zlo, nego bude pravedan. Allah ima gafur, ko puno oprosti, i muslima treba da se približava za taj ime, i Allah može da se približava kada je on oproštava ime. Isto Allah je sitir, ko pokrije greške od ljudi, od svojih prijatelja, greške svoje komšija i braća, treba se pokrivati. Inna Allah hayyun sittirun yuhibbul haya was-satr. Allah azza ve jalla je onaj ko se puno stidi i on je puno ko pokrije i zato voli on da se stidi i voli on da se pokrije. I kroz taj ime ti se približavaš Allah azza ve jalla. Pošto dužnost je kod našeg mi kao muslimana da se približavamo Allah Azza ve Jalla. Ima puno puteva kako da stigneš kod Allah Azza ve Jalla, a najbolji put je da se ponašaš kako Allah Azza ve Jalla voli i budi zadovoljan. A jedan drugo ime je
Eşşakir ve şekur. Allah-u şakir ve şekur. Allah'a yoman kosu zahvalli. Allah, gospodar svi svjetova, zahvalli patroba, kada čini dobro uslugu. Subhanallah. Razmisli, ako neko tebi čini dobro uslugu, šta ti radiš njemu? Ti odgovaraš njemu lijepo odgovor. Ti njemu pokloniš poklon. Ili ti uvijek, kada bi on od tebe nešto tražio, ispunio bi. Allah azze ve dželle, kako je, ako on se zahvalio kod svoj roba, to je, ne može čovjek omisliti koliko je to veliki stvar. I zato, dragi braća, kaže Allah azze ve dželle, fe inna Allahe šakirun alim. Allah je onaj ko se puno zahvalio od oni ko su zahvalili Allah azze ve dželle. Znači, rob treba se zahvalio Allah azze ve dželle. Kako da se zahvalio Allah azze ve dželle? Za srce, za jezikom i za tijelo treba da se zahvalio Allah. Za srce zahvalio da tu priznajem, da sve ljepotu dolazi od Allah azze ve dželle. Da možeš da kladneš ovaj mesjid, to je od Allaha jedan ni'me, jedan blagodat za tebe, da možeš da klaniš, da budiš musliman, to je poklon od Allah azze ve dželle. I to treba se čovjek zahvaliti. Allah azze ve dželle je šakir, zahvali kod onaj ko čini dobro stvari. I nije važno kome se činio dobro, da li je za musliman ili nemusliman, da li je za insan ili životinje, nije razlik. Allah se zahvalio svakome kome se činio dobro. I Allah to ne zaboravi. Ponekad čovjek kad se ženi, kada se oženi ili kada ide u svatbu i pripremio poklon, piše na poklon svoju karticu. Kada pokloni da ne zaboravi onaj vlasnik od svatbu, aha, ovaj je poklon od prijatelj taj taj. Ali Allah azze ve dželle nikad ne zaboravi. Ne trebaš da pišeš svoje ime, da kažeš tu sam ja bio koji činio dobro stvar. Nego Allah azze ve dželle zna svakome. I zato došao jedan čovjek ko živi u pustinju kod Božih poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: "O Boži poslanice, daj mene nasiha, ilmi, daj mene jedan opomenja, ali nemoj dugo pričati, kratko nasiha. Daj mene jedan kratko nasiha da bude to za mene zadovoljno." Dovoljno. Kaže alejselatu vesselam, pogleda čovjeku i kaže: فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kaže onaj ko čini dobro, jako je to vrlo malo, manje od jedan mrave, koliko mrava dolazi na vagu, najmanje mrava koliko dolazi tu na vagu, i ako činiš manje dobro od jedan, težinu od jedan mrave, Allah kaže, obećam tebe, vidjet ćeš to. Znači, bit ćeš nagrađen, to neće kod mene biti zaboravljen ako čini zlo. I ako je manje težina od mrava, vidjet će, neće biti zaboravljen kod Allaha i bit će odgovora te osoba. I čovjek je rekao: kufitu, dosta mi je postanik, ti si dao mene cijeli nasip. I otišao. I kad je otišao, rekao alejselatu vesselam, on je veliki alim. Nije rekao razumio mene, nego shvatio cijeli vjera. Cijeli vjera je razumio. I zato, dragi brat, kada činiš nešto dobro, to ne čini radi prijatelja, radi ahbaba, nego čini to u ime Allaha, okreni to u ibadetu. Pošto čovjek šta god radi od ponašanje, ako uvijek nosi namjeru da Allaha približava, onda Allah to okreni u ibadetu. I dobio hasenat, i taj hasenat kod Allah azze ve dželle puno važi. I zato Allah azze ve dželle, kada je dao vlast Davud aleyhisselam, i meta, i vojska, i država, prvi put bili Israel, dobili država, i meta, veliki postoje u Musa aleyhisselam, rekao Allah: o Davud i tvoj porodica, zahvaljuj se Allah. I onda Davud aleyhisselam u noć usto, kaže: Bože moj, tebi da zahvalim i to je jedan blagodat od tebe. Znači, da tebi spominjem i da zahvalim i to je opet jedan blagodat, mogućnost što si mene omogućio.
Kaže Allah odgovori, ja Davud, sad si ti mene zahvalio, sada si mene upoznao. Znači čovjek treba da shvati, ako možeš Allah obožavati, nemoj misliti ti si to uradio, nego zna da je to opet od Allaha blagodat, da tebe uputio i dao tebe ispravno razumijevanje, da obožavaš Allaha azza wa jalla. I zato Allah azza wa jalla kaže, najljepši poklon pripremio Allah za oni ko se zahvalje. وَسَيَجْزِي اللَّهِ شَاكِرِينَ Allah azza wa jalla će dati nagrada za oni ko su bili zahvalni. I najbolji poklon od Allaha je uvijek život u džennetu, vječni život u džennetu, bez muka, bez problema, bez da bude bolestan, Allah azza wa jalla će dati njemu taj mjesto. Zašto? Pošto on se zahvalio svoj gospodara. I zato Ali Serat i Serat kaže لَا يَشْكُرُ اللَّهَ مَنْ لَا يَشْكُرُ النَّاسِ Ko se ne zahvali kod ljudima, on neće nikad se zahvaliti kod Allaha. Znači, dužno od muslima, ako neko tebe činio dobro, da znaj da je Allah kroz njegov ruka, nije on koji čini dobro, nego Allah kroz njegov ruka donio tebe dobro i zato za taj kroz njegov ruka ti njemu zahvališ. Ali da znaš da je dobro činstvo, nije došlo od taj osoba, nego od Allaha. Sve dobro do samo od Allaha. إِلَيْهِ يُرُجَعُ الْأَمْرُ كُلُّ Njemu vrati se sve stvari. Allah je jedina odluči ko će biti siroma, ko će biti bogat, ko će biti zdrav, ko će imati djeca, ko će biti oženjen, ko neće biti oženjen, koliko će živiti, koliko će imati sreće, koliko će imati nesreće. Jedini Allah odluči. Ne odluči taj šejh, ne odluči taj plavi oko, ne odluči taj magija, nego Allah azze ve jelle jedini odluči to. I zato kaže, sve stvari vrati kod njega nazad. On odluči sad. On odluči da li će biti sutra ili ne. I nema niko sa njih da se miješa u njegov odluka. Ni poslanik, ni melek. Ako poslanik i melek ne može da se miješa u Allahova odluka, kako onda drugi može da kaže, ja sam Allahova prijatelj, ja odlučim šta će biti u budućnost, ja ću odlučiti šta će biti u džennet, dođi kod mene, primi tobe kod mene, hajde puti u groblje kod osoba taj i tamo kolje, čini tamo tava, to je sve prekida zahvalnost od Allaha za vidjet. Oni će biti kažnije za to. I zato, dragi braća, budimo oni ko kaže Allah za vidjet u Kur'anu Kerim, وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ Samo malo robovi su zahvalni. Samo malo od moj robovi su zahvalni. Znači Allah daje nama tačno broj koliko su ljudi, čovečanstvo zahvalni. Kaže malo. I budi ti od onaj mali grupa ko su zahvalan za Allah za vidjene. Pošto kaže Ibn Qayyim rahimahullah da je zahvala je pola ima. Čovjek ako ima tevekul, to je pola iman, zadovoljstvo, to je pola iman, a druga iman je zahvala. Ako imaš problema, ti imaš tevekul, skloniš se na Allaha i kada ti je dobro, ti se zahvališ. To je iman. Ko ne radi zahvala, ne radi tevekul, ne skloni se na Allaha, nego skloni se za ljudima, on je već izgubio. I zato kaže u jedan eter, u jedan prenosi se, ako si našao Allaha, šta si izgubio? I ako si našao, nisi našao Allaha, šta si dobio? Onaj koji nije našao Allah, je li nešto dobio? I onaj koji je našao Allah, za večelje, da li nešto izgubio? Nije Allahi. I mislim sada je vrijeme namaza, wa akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, barakallahu fikum.